Jedna vozna karta svjedoči o ljubavnoj priči koja je prekosila ratu. Bili Džemperčić govori o majci, njenoj bebi, o rađanju, odnosno novom životu. Sat na vrijeme ukazuje na život prekinut u Drugom svjetskom ratu odlaskom u logor. Bosne i Hercegovine ova tema se posebno tiče, no ono što smo pokušali ovim projektom jeste da pokažemo da se ova tema tiče svih nas u Evropi, Evropskoj uniji, kako u Evropskoj uniji, tako i van Evropske unije, te da uz pomoć ovih ličnih izbjegličkih priča, ispričanih uz pomoć predmeta koji su pripadali izbjeglicama u raznim periodima i raznim zemljama. Ovo je bio jedan od načina da u ovom slučaju tri priče ispričamo vezane za Bosnu, a veoma nam je bitno da čujemo tuđa iskustva po tom pitanju, pa zbog toga su bilo i kolege iz Ljubljane, iz Rijeke, Novog Sada. Mi imamo saradnju sa Bečom, odnosno njihovim muzejom i kolegama sa univerziteta koji to istražuju sa naučne strane iz Leipciga, Tubingena i Varšave. Izložbu pod nazivom Biti izbjeglica, evropski narativ, zainteresovani u Muzeju Istočne Bosne u Tuzli mogu pogledati do 9. maja.